Šokantno, postoji velika mogućnost da je Danka Ilić živa. Igor Jurić o nestanku devojčice iz Bora kaže, bit će teško osumnjičene osuditi za ubistvo jer telo nije pronađeno. 8 mjeseci je prošlo od nestanka 2-godišnje Danke Ilić u Boru, ali je mnogo stvari u ovom slučaju i dalje misterija. Uprkos optužnici u kojoj se tvrdi da je devojčica ubijena, ona zvanično nikada nije proglašena mrtvom. Viši sud u Zaječaru potvrdio je jučer tačno kada se navršilo 8 mjeseci od takozvanog ubistva devojčice, optužnicu protiv Dragijevića i Jankovića. Optužnicom se Janković i Dragijević terete za krivično djelo teško ubistvo u saizvršaštvu, dok je Radoslav Dragijević optužen za krivična djela pomoć učiniocu nakon izvršenog krivičnog djela i neprijavljivanje krivičnog djela i učinioca. 8 mjeseci je prošlo od nestanka 2-godišnje djevojčice, ali je mnogo stvari u ovom slučaju i dalje misterija. Uprkos optužnici u kojoj se tvrdi da je djevojčica ubijena, ona zvanično nikada nije proglašena mrtvom. Biće teško doći do presude. Igor Jurić kaže da je očekivao da će optužnica biti podignuta iako je na klimavim nogama. Apsolutno kaže da je očekivao, ali bez obzira što je podignuta optužnica, naravno da se očekuje da će biti uložena i žalba. On lično smatra da će sudski proces biti pokrenut i da će se suđenje desiti, ali misli da će biti jako teško doći do sudske presude. Tačnije, da se ovi ljudi koji su osumnjičeni u ovom momentu, da budu i osuđeni za to isto krivično djelo za koje se terete. Jurić ističe da postoji šansa da je Danka Ilić živa s obzirom na to da telo još uvijek nije pronađeno. Naravno da šansa postoji čim nismo došli do tela, ali znate kako, čim uopšte postavljam takvo pitanje, kako možemo uopšte govoriti o ovoj sudskoj presudi? Mnogo je nedoumica u samom toku istrage, pa i evo sada od momenta kada je podignuta optužnica. Imamo 2 čovjeka koja su počinila teško krivično djelo, a da nema ni jedan drugi materijalni dokaz, niti da imamo direktnog svjedoka za ovo krivično djelo. Dakle, lično smatram da će zaista jako biti teško doći do presuđujuće presude. Jurić ističe da je neverovatan ceo slučaj, od mjesta gdje je djevojčica nestala do toga koliko je vremena trebalo da svojom šetnjom, s obzirom na uzrast koji je jako mali, dođe do mjesta gdje je navodno stradala. Sve je jako misteriozno, to da nema apsolutno ni jednog traga, ne znamo čak ni gdje je telo. Postoji još jedna dodatno otežavajuća okolnost koja će sigurno biti zaista velika smetnja samom tužilaštvu, a to je da je jedan od osumnjičenih u ovom slučaju preminuo u samoj istrazi i to će sigurno biti jedan od načina na koji će se ovi ljudi koji su optuženi braniti. Sve je zaista nekako maglovito. Ono što je najteže od svega je to da ne znamo gdje je djevojčica i uvijek sam govorio kao roditelj, ne bih mogao da se na bilo koji način smirim, niti da verujem da mi je dijete mrtvo, a da je ne znam gdje i da ga nisam mogao sahraniti. Isto tako verujem da će porodice na isti način i reagovati. Ako su ovi ljudi krivi, ako se dokaže, doživotna kazna je mala za ono što je počinjeno. Ali za druge strane, ne smijemo ni da zanemarimo činjenicu da i nevidne ljude ako osudiš, da je to još teži zločin od samog zločina i tu moramo jako voditi računa, tvrdi Igor.